Ljudi dobre volje i sada su na potezu. 20-godišnjem Stefanu Bajiću iz Prijedora, koji od rođenja boluje od distrofije mišića i koji nažalost većinu svog života proveo u invalidskim kolicima, potrebna je pomoć za nastavak liječenja u Beču. 20-godišnji Prijedorčanin Stefan Bajić od rođenja boluje od distrofije mišića. Najveća podrška su mu roditelji Željka i Mlađan, s obzirom da se zbog teške bolesti kreće uz pomoć invalidskih kolica. Za tretman implantacije matičnih ćelija metodom intramuskularne implantacije u Beču, ova tročlana porodica do 12. decembra mora da obezbijedi 8.500 evra, što ne mogu bez pomoći ljudi dobre volje. Nenadam se nekom čuda, očekuje neko poboljšanje, da mogu osnovne stvari, da se malo jači u rukama i tako. U ovoj porodici radi samo Stefanova majka, koja je povremeno zaposlena kao spremačica u Prijedorskoj opštoj bolnici. Njena plata nedovoljna je da bi se izmirili troškovi liječenja u Beču. Ukazala se šansa na klinici u Beču, oni rade uspješno implantaciju matičnih ćelija, odnosno iz koštane srži implantiraju matične ćelije u mišićnom tkivu i to nam je jedina šansa. Ljekari ništa ne garantuju 100%, ali da će biti uspjeha, bit će pomakao nabolje. Ako može da se pomogne, pa marka, nekad znači i ta marka. A ja mislim da to nije nikome nešto sad da izdvoji tu jednu marku. Akciji se pridružio i kolektiv Stefanove majke, a veliko srce pokazale su i njihove komšije iz naselja Nova Orlovača. Provodimo akciju tako što idemo od kuće do kuće, od komšiluka, od komšija, da dobijemo za Stefana pomoć koliko ko može da dadne, znači nije određena cijena, nije ništa, znači kako ko može od srca da dadne. Ni bolesna ni invalidska kolica Stefana nisu spriječili da ostvari svoje snove. Danas je student 2. godine Pravnog fakulteta u Banja Luci. Prva godina prošla dobro, ostao ispit jedan. Stefan i njegova porodica nadaju se da će uspjeti da prikupe novac da bi njihov sin na vrijeme otputovao u Beč na liječenje. Radio televizija Republike Srpske Stefana je već pratila na utakmicu omiljenog kluba Crvene zvezde u Beograd, a nadaju se da će drugi put biti tretman u Beč, koji Stefanu znači novu šansu za budućnost.